Sjednica Skupštine opštine Bratunac prekinuta je danas zbog, kako je istaknuto, nediscipline i nepostojanja uslova za rad. Sa druge strane, opozicija koju predvodi SNSD tvrdi da je sjednica prekinuta jer trenutna vlast više nema većinu. Bahatost, lakrdija, iznošenje prljavog veša i najave krivičnih prijava. U najkraćem, danas su obilježili rad Skupštine opštine Bratunac. Iz SNSD-a optužuju bratunački DNS da je izdao srpske interese jer je u koaliciji sa SDA. Demokratski narodni savez, koji nas je naročito razočarao, Srpska napredna stranka i načelnik iz SDS-a su sve učinili da ne naprave srpsku skupštinsku većinu, već da stranci demokratske akcije daju odlučujuću ulogu u vršenju vlasti u Bratuncu. Istom mjerom odgovaraju i iz DNS-a. Optužuju Jovanovićevu da je direktno radila u korist SDS-ovog kandidata za načelnika opštine Bratunac na prethodnim lokalnim izborima. Mi smo imali koalicijani sporazum sa SNSD-om 15. dana prije izbora, samih je potpisan, međutim taj sporazum nije ispoštovan, gdje predsjednica SNSD-a Slavica Jovanović radila otvoreno za SDS i načelnika SDS-a. Prije prekida sjednice, odbornici većine koju čini DNS, SDA, SNS, NDP i jedan odbornik SDS-a donijeli su zaključak o pokretanju krivične prijave protiv predsjednice opštinskog odbora SNSD-a Slavice Jovanović i predsjednice Republičke komisije za utvrđivanje sukoba interesa Obrenke Slijepčević, jer su, kako je istaknuto, zloupotrebile službeni položaj. Smatraju ih odgovornim za narušavanje međuljudskih odnosa u lokalnoj skupštini. Iz opozicije odgovaraju da je to potez očajnika i najavljuju nove prijave nadležnim organima.